Ako mogu ja kratko, znači što se tiče grada Vukovara, grada heroja i svega ostalo. 1991. godine ja kao branitelj bio sam u Iloku kada je onaj Stadin zapaljen u selu Ćelijama u Vukovaru i sve ostalo. Mi tada, sami Bog je pomogao znači da su uspjeli obraniti jer da je grad Vukovar pao, onda bi pao i Osijek i sve ostalo, možda ne bi bilo Hrvatske. Što se tiče gospodine Rade Leskovca i njegova 3 prsta, to je nedopustivo, ali zato nije kriv Rade Leskovac, nego je kriva hrvatska vlada koja nije dostavila dokumentaciju Haškom tribunalu, pa ova trojka koja je oslobođena ili minimalne kazne dobili i sada kažu da imaju dokumentaciju da će mi procesuirati. Nećemo mi ništa procesuirati, radi se o izdajama, treba sud izdajicama, a njemu poručujem. Neka digne ta 3 prsta ispred mene, ja ću mu otkinuti sva 3, ostaće samo 2 da može dići Viktorija. Pa nemojte na agresiju, tako je, nije naglo, to je gospodine tako. Bebiću. Nema pravo. Vrlo kratko. Vukovar je izdan grad, Vukovar je hrvatska sramota, a najveći krivac za Vukovar je, ja mislim da se zove doktor Franjo Tuđman i HDZ. Nije točno, kolega Bebiću, nemojte pričati. Da nije bilo doktora Tuđmana, ne bi bilo slobodne i nezavisne Hrvatske države. Grad Vukovar, gospodo draga, to su riječi Antona Tusa i onih koji su bili tada načelnici glavnog stožera koji pričaju, koji su se krasno uključili u obranu Hrvatske. 1991. godine Hrvatska nije bila priznata, imali smo 50.000 hrvatskih dragovoljaca koji i dan danas nisu ostvarili svoja prava. Dobro, gospodine Rojs, dobro, gospodine Lončar, recite, molim vas, branitelj. Evo, ja bih vam... Evo, samo sekundu. Mogu ja? Recite, da, naravno. Evo, ja bih vam još nešto rekao. Svi smo se složili da je Vukovar hrvatska tragedija. Ja sam cijeli svoj život sanjao Hrvatsku kulturnu, civiliziranu, demokratsku Hrvatsku sretnih ljudi. Ali i danas ljudi koji žive u Vukovaru i njegovoj okolici ubijaju Vukovar. Evo, mi smo sada ovdje govorili o Radi Leskovcu. Nitko ne govori što se događa u osnovnoj školi Jagodnjak, gdje stanoviti ravnatelj osnovne škole Ležaja tamo izbacuje nastavnike Hrvate i tamo Hrvati moraju učiti ćirilicu. Ma molim vas, ovo je iznimno važno. Moraju učiti ćirilicu, moraju ići po srpskim programima sa literaturom iz Srbije. To je tragedija. Dakle, mi na taj način ubijamo Vukovar. Dobro, evo ja sad moram ići... Molim vas jednu rečenicu, da nam se to ne bi događalo. Mi moramo i te ljude koji žive tamo, te hrvatske ljude srpske nacionalnosti, učiti da je Hrvatska njihova domovina i da oni moraju biti vezani za Hrvatsku, a ne za provokatore sa suprotne